Oko 70 prekršaja otkrila je saobraćajna policija u Staroj Pazovi u prva tri dana u okviru međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja, koja je usmerena na korišćenje sigurnosnog pojasa i bezbednog prevoza dece u vozilima. Pored velikog broja nevezivanja pojasa ima i prekoračenja brzine, upotrebe mobilnog telefona, ali i vožnje pod dejstvom alkohola. U toku dva dana ove akcije saobraćajne policije u Staroj Pazovi otkrila je oko 70 prekršaja. Tu su zastupljeni prekršaji nevezivanja sigurnosnog pojasa u nekih 24 slučajeva. U dva slučajeva vozači su koristili mobilne telefone, šest lica je upravljalo pod dejstvom alkohola itd. Primetno je da vozači i suvozači u većoj meri koriste sigurnosne pojaseve za razliku od putnika na zadnjem sedištu. Stručnjaci upozoravaju da je sigurnosni pojas najosnovniji element zaštite u vozilu. Njegova efektivnost je i do 50% na prednjim i na zadnjim sedištima također velika. U Srbiji se istražuju indikatori vezani za to. Mi smo na državnom nivou zaista dobri, ali opet nedovoljno da spriječimo i one najteže posljedice koje imamo danas na putevima. Dakle, problem su nam generalno mladi vozači. Mladi vozači voze brzo, željni su dokazivanja, željni su nekog iskustava koje nisu imali i onda nam se desi situacija da u jednoj nezgodi pogine po troje četvoro ljudi. Dakle, ove slučajeve moramo na državnom nivou sankcionisati i polako kao lokalnim samoupravama da one sprovode određene akcije koje su itekako značajne. Indikatori vezani za brzinu i uopšte stanje na putevima prate se svakodnevno. Represija je metod koji je dobar, ali mi koji se bavimo austrijačkom radom uvijek forsiramo kampanje, uvijek forsiramo preventivu. Znači uvijek smo za to da što više ljudima, ajde da kažemo, objasnimo sa stručne strane, nemojte da vozite iz tog i tog razloga. Sankcija je krajnja nužda. Mediji također čine svoje i upravo zato što su akcije pojačane kontrole saobraćaja medijski propraćene, primetno je da tokom sprovođenja akcija učesnici u saobraćaju poštuju propise u većoj meri. Primećeno je i da roditelji sve više prevoze decu na bezbedan način, na propisan način u sedištima, što je sigurno i rezultovalo recimo raznim kampanjama koje sprovodi Opštinski savez za bezbednost saobraćaja agencija u saradnji sa saobraćajnom policijom i kao što se znate, dodela tih sedišta je veoma značajna i ona utiče na tu bezbednost dece u saobraćaju. Na putevima je primetan veliki broj vozila i zato se apeluje na sve učesnike u saobraćaju, a posebno vozače, da se dosledno pridržavaju saobraćajnih propisa. Saobraćajna kultura je deo opšte kulture svih nas, svakodnevno i uvek, ne samo kad vidimo policiju na putu.